Uroš B, star 21 godinu, osumnjičen za noćašnji masakr u selima kod Mladenovca, lociran je i uhapšen blizu Kragujevca, javlja RTS. On je usmrtio 8 ljudi, a 13 ranio, 7 ih je u kritičnom stanju. Pucao je na 3 lokacije u selu Dubona, Malo Orašje i Šepšin, sejao smrt iz automatskog oružja, ubijajući nedužne ljude. Ranjeni koji su dovezeni urgentni u stabilnom su stanju posle ukazane lekarske pomoći. Kako se saznaje, osumnjičeni ima krivični i prekršajni dosije u vezi sa kršenjem zakona o oružju i municiji.